najposjećeniji internet medij Tuzlanskog kantona. Tuzlanski.ba. Ja sam Mladen Veselinović, pozdravljam sve navijače fudbalskog kluba Sloboda. Pa mi ovdje igramo trenutno bez pritiska, imamo jako dobru ekipu. Na nama je da igramo maksimalno svaku utakmicu, ne idemo, ne planiramo nikakve bodove unaprijed, igramo od utakmice do utakmice pa ćemo da vidimo šta i kako. Ovi igrači će se sigurno boriti, ali pobjedu ne obećavamo. U svakom slučaju to će biti teška utakmica za nas, nećemo je lako shvatiti. Ja sam Škajić Ibrahim i želim da pozdravim sve navijače Slobode. Pa kao prije svega, ovdje se osjećam kao kod kuće jer tu sam iz Srebrenika i drago mi što sam došao u Slobodu. Pao mi je kamen sa srca napokon što se riješila i ta papirologija. Debitovao sam i protiv Širokog Brijega, iskreno nisam očekivao, ali tako je utakmica bila pa sam debitovao. Ove godine imamo dobru ekipu, dobra je atmosfera i dobre rezultate postižemo i nadam se da ćemo tako i nastaviti. Pa važno da ekipa igra dobro sad, ko će dati gol, to je manje bitno, a naravno da volim, jer od napadača se traži da daje golove. Ekipa je na pravom putu, ja mislim da iz utakmice sve više razumijemo drug druga, tako nadam se da u subotu ćemo obradati navijače kao i mnogo puta ranije. Pa naravno svakom igraču je lakše igrati kada je pun stadion. Prvenstveno ja bih pozvao sve navijače da dođu da nam pomognu da zajedno pobijedimo taj Olimpik pa ćemo da vidimo šta i kako dalje. Ovdje Tuzla je sigurno jedan od većih gradova u BiH. Zaslužuje da ekipa kako je renomea fudbalski klub Sloboda Tuzla da bude u samom vrhu Premijer lige Bosne i Hercegovine. Pa naravno da je puno lakše igrati utakmicu kada pogledamo par hiljada više gledalaca na tribini, ali i ovako dobro ide, mada bi naravno pozvao sve navijače da nam sada protiv Olimpika u izuzetno jednoj teškoj utakmici pruže podršku, jer mislim da je ova utakmica kao neka prekretnica da održimo se u vrhu, jer nam slijede dvije, ajmo reći, relativno lakše utakmice protiv Drine i protiv Travnika, a onda nam slijede dva teška derbija protiv Zrinskog i Sarajeva. Pa normalno da kad je puni stadion i atmosfera, nekako čovjek može bolje da se motiviše i daje mu neku višu snagu i nadam se da će iz utakmice utakmice i navijači dolaziti u većem broju. Pa sigurno kakve igrače imamo, naravno da možemo ostati među prve te tri ekipe. Imamo iskusnu ekipu, kvalitetnu i zašto ne bi mi napravili neki rezultatski podvig i završili među prve tri ekipe. Pa o tome je sad dosta rano govoriti, još mnogo igre i utakmica naprijed, tako da vidimo kako da je liga dosta izjednačena, ne može se reći da je neko 100% favorit od zadnjeg na tabeli do Zrinskog, evo vidimo i on je isto izgubio mnogo bodova kući, tako da važno da ulazimo motivisani i sa željom da pobjedimo, ostalo će doći. Evo za kraj da samo poruka svim ljubiteljima fudbala koji budu ovdje u subotu u 15:30. Pa da dođu u što većem broju koliko je moguće i nadam se da ih nećemo iznevjeriti. Najposjećeniji internet medij Tuzlanskog kantona. Tuzlanski.ba.